Marko Bijelić, sin poznate pjevačice Dragane Mirković i uspješnog biznismena Tonija Bijelića, sve više privlači pažnju javnosti, naročito nakon saznanja o razvodu njegovih roditelja. Njegove aktivnosti na društvenim mrežama i iskreni odgovori na pitanja pratilaca dodatno su pojačali interesovanje za njegov život i stavove. Marko je nedavno iznenadio svoje pratioce kada je na društvenim mrežama iznio svoje mišljenje o životu u Austriji u poređenju sa Srbijom. Kada su ga upitali šta mu se ne dopada u Austriji, šta mu se sviđa u Srbiji, Marko je odgovorio: ako Austrija nastavi ovim putem, dolazim uskoro. Obrazložio je svoje stavove rekavši: gube se prave vrijednosti, u ovoj državi niko više ne vjeruje u Boga. Djevojke se ugledaju na OnlyFans, modele i influencerke, a muškarci ne znaju šta znači biti muškarac. Ove riječi su dijekle među njegovim pratiocima, naročito među pripadnicama ljepšeg pola, koje su se obradovali njegovoj potencijalnoj odluci da se vrati u Srbiju. Marko nije krio da je srećno zaljubljen, te je podrška njegove djevojke Anastasije Dijanović bila od velike važnosti tokom teških trenutaka kroz koje je prošla njegova porodica. Anastasija je očigledno imala značajan utjecaj na Markov život, pružujući mu potrebnu emotivnu stabilnost. Mediji su često spekulisali Markovim vezama, povezujući ga sa brojnim djevojkama, uključujući ćerku poznatog pjevača Zdravka Čolića. Međutim, Marko je mudro ćutao u tim glasinama, fokusirajući se na razvoj svoje karijere i muziku, koja mu je veliki hobi. Talent za muziku naslijedio svoje majke i svira klavijature. Dragana Mirković ne krije svoj ponos prema sinu, ističe da je od Marka stvorila momka na kojeg bi svako mogao da se ugleda, zahvaljujući dobrom vaspitanju. U jednom intervjuu Dragana je otkrila da su se za njenog sina zainteresovala čak i neke njene koleginice, što samo dodatno potvrđuje njegovu popularnost i harizmu. Marko Bijelić svojim izjavama i dijelima nastavlja da integrira javnost, a njegovi stavovi o životu u Austriji i potencijalnom povratku u Srbiju otvaraju mnoga pitanja o vrijednostima i pravcima kojima se kreću moderni mladi ljudi. Bez obzira na to što budućnost nosi, jedno je sigurno: Marko je ličnost koja će dalje biti u centru pažnje.